Portparol Kremlja Dmitri Peskov saopštio je danas da će američki raketni protivvazdušni odbrambeni sistemi Patriot biti legitimna meta ruskih snaga ukoliko SAD isporuče to oružje u okviru vojne pomoći Kijevu. Peskov je rekao da će Patrioti definitivno biti meta Rusije, ali neće da komentariše nepotvrđene medijske izveštaje o slanju tog oružja, prenosi TASS. Portparol Kremlja dodao i da Moskva od Kijeva nije primila nijedan predlog za primirje tokom novogodišnjih i božićnih praznika. CNN je ranije preneo, pozivajući se na izjave dva američka zvaničnika i visokog zvaničnika administracije predsjednika Josepha Bidena, da SAD dovršavaju planove za slanje odbrambenog raketnog sistema Patriot u Ukrajinu i da bi detalji potencijalne isporuke mogli biti objavljeni već ove nedelje. Oni su naveli da se očekuje odobrenje plana za slanje Patriota. Nije jasno koliko će raketnih sistema biti poslato, ali tipična baterija ovog oružja uključuje radarski set koji detektuje i prati ciljeve, kompjutere, energetske sisteme, stanicu za aktiviranje raketa i do 8 lansera, od kojih svaki sadrži 4 rakete. Ukrajina je zatražila od SAD da pošalju napredni sistem protivvazdušne odbrane dugog dometa, koji je veoma efikasan u presretanju balističkih i krstarećih projektila, kako bi se Ukrajina odbranila od ruskih raketnih i napada dronovima, podsjetio je CNN.